Za nasipanje oko 5 km puteva u nekoliko sela lokalna samouprava izdvojila 3,4 miliona, a ministarstvo 1,4 miliona dinara. U Gornjim Arušicama, jednom od najvećih šumadijskih sela, planirano je nasipanje 2,7 km puteva. Put u Strgarima dužine oko 2 km povezaće zaseoke u kojima se nalaze stočarske farme, voćnjaci i šuma. Radi se o atarskim putevima koji služe za pristup oranicama, a zahvaljujući kojima će biti ublaženo habanje mehanizacije i potrošnje goriva, što je od velikog značaja za poljoprivredne proizvođače. Ove godine završeni su radovi na izgradnji seoskog vodovoda u selu Rogojevac. Napokon završetak jednog velikog ozbiljnog vodovoda, seoskog vodovoda u selu Rogojevac, gde je uz pomoć grada Kragujevca naše preduzeće Vodovod završilo izgradnju jednog ozbiljnog seoskog vodovodnog sistema sa najnaprednijim sistemima za prečišćavanje voda, tako da u ovom momentu traje skupljanje dokumentacije za priključke na taj sistem. Sistem je spreman za rad, voda je u sistemu, pod pritiskom je, ali u ovom momentu naši poljoprivrednici donose dokumentaciju, vodovod i očekujemo vrlo uskoro puštanje čitavog sistema koji više godina nije bio u funkciji, napokon u rad. Rok za završetak svih radova na atarskim putevima je 30. novembar. Inače, na konkurs Uprave za poljoprivredno zemljište u 2017. godini prijavilo se 166 lokalnih samouprava, od čega je sredstva dobilo 67 gradova i opština u Srbiji.